Ponuda investitora iz Kine za kupovinu bijeljinske fabrike šećera dobila je pozitivno mišljenje odbora povjerilaca. Da li će Dragan Guru Đuragin kupiti fabriku u stečaju za 7 miliona maraka, koliko je ponudio u pismu namjere, odlučit će Skupština povjerilaca koja je zakazana za 8. novembar u Okružnom privrednom sudu u Bijeljini. Dragan Guru Đuragin do sada nije bio poznat javnosti u Srpskoj. Riječ je o investitoru iz Hong Konga, čovjeku koji se bavi bankarskim poslovima, pojašnjava za našu televiziju stečajni upravnik fabrike šećera Nebojša Matić, koji ističe da je ponuda izuzetno lijepo napisana. Imovinu stečajnog dužnika želi da plati 7 miliona konvertibilnih maraka, da će do kraja oktobra uplatiti 10% kapara ili avansa, to je 700.000 kajema, i ostatak će u roku od 6 mjeseci. To je do sada nešto najkvalitetnije što se tiče dinamike roka uplate od tih ponuda koje smo dobijali. Naveo je čak da će već sljedeće godine imati 150 zaposlenih i da će u godinu dana pokrenuti proces proizvodnje. I on ima dosta ideja, dosta želja da uradi tamo, da sredi restoran, da objekat za zaposlene, za obdanište itd. Sve to stoji u pismu namjere. U pismu namjere Dragana Đuragina ima, kaže Matić, interesantnih detalja. Da bi on već u novembru mjesecu počeo da prima radnike, da bi on njima davao neke garantovne zarade, znači do februara mjeseca, marta, dok ne počne da se radi, da prođe ta zima, da sve to lepo. Znači sve to lepo zvuči, na papiru sve to stoji, sačekajmo samo, veoma brzo će doći do realizacije ovoga. Rokovi u pismu namjere su jasno naznačeni. Do kraja oktobra potencijalni investitor iz Kine trebalo bi da uplati depozit. Gospodin, ako uplati taj avans, onda ne znam ko bi bio da ne ispoštuje drugi deo svoje ponude, svog pisma namjere, ako već 700.000 maraka uplati. Brzo ćemo znati da li je to stvarnost, da li je to nešto normalno ili je to otprilike neka turska varijanta, samo neka želja da neće od toga ništa biti. Prije nego što je stigla ponuda Dragana Đuragina, na sastancima odbora povjerilaca iskristalisalo se nekoliko mogućih rješenja koje bi dovela do okončanja stečajnog postupka. Dve godine tapkamo u mjestu. Nemamo kupca, nemamo ništa, troši se stečajne mase. Iako sam ja prepolovio troškove stečajne mase, bili su 25.000, sad su negde oko 10.000 mjesečno. Da se nastavi prodaja imovine stečajnog dužnika i da krene se od 9,5 miliona, pa na svaki 7 dana i u roku od 2 mjeseca ćemo doći do neke cene i prodati, da završimo taj stečajni postupak. Ne možemo mi držati stalno 10 miliona, 10 miliona. Jedan deo članova odbora povjerilaca je predložio da se po segmentima prodaje to. Međutim, to je veoma teško ostvarivo. Zašto? Jedna šećerana gde ima u krugu 50 hektara zemlje, gde ima nekoliko hala, nekoliko proizvodnih kapaciteta, trebalo bi prvo da se to uradi, izlaganje, cepanje parcela i ostalo. Pa bila je ideja da prodamo dve lokacije u Ostojićevu i u Batkoviću, međutim, i da namirimo različnog poverioca, međutim, to je količina para izuzetno mala. Procena je da tu ne može da se dobije više za oba dve lokacije od 70 do 80 hiljada maraka. I još jedna interesantan predlog je bio gospodina Ilije Grkanića, on je član odbora povjerilaca i ispred predstavnike radnika, da se odobri svim potencijalnim kupcima da dostave svoje ponude i da odbor povjerilaca i skupština povjerilaca izabere najbolju. Znači, to su neke 3-4 opcije. Sad je sve to stopirano, ništa se ne radi po tom pitanju. Znači, sad želimo da što pre dođe do skupštine povjerilaca, da se skupština povjerilaca izjasni. A još jednom, već u početku ovog razgovora sam rekao da je predstavnik većine, gospodin Faik Muhić, advokat iz Tuzle koji zastupa veći deo ovih povjerilaca, pozitivno dao mišljenje na ovu ponudu. Znači, po meni je sasvim realno da se desi da skupština povjerilaca prihvati ovo. Ako potencijalni kupac ispoštuje navedeno, veoma brzo će stečajni postupak u šećerani biti završen. Ostaje samo na gospodinu doktoru Guru da on realizuje svoje pismo namjera. I šećerana bi onda stvarno bila brzo prodata i novi vlasnik bi ušao u posjed. U posljednje dvije godine za kupovinu bijeljinske fabrike šećera u stečaju bilo je zainteresovano nekoliko potencijalnih kupaca iz Vijetnama, Turske, Srbije i Republike Srpske. Za ovo vrijeme provedeno je i 14 licitacija sa cijenom od 10 miliona maraka, ali slučaj šećerane nekadašnjeg privrednog giganta nije riješen. Bilo je nekoliko tih ponuda. Bila je ta vijetnamska ponuda firme CC1
ona nije prihvaćena zato što je traženo da Republika Srpska, vlada, ministarstva, sve dugove izmire prema poveriocima, a da oni dobiju čistu fabriku i da će oni u roku od toliko i toliko godina uložiti to. Ta varijanta je otpala. Zašto? Zato što niko iz države nije želeo da on 16 miliona duga da izmiri da bi Vijetnamci dobili tu ponudu, fabriku čistu. Posle toga je bila ona ponuda Sarijela i Petrol, turske kompanije, koja se završila onako ružno, tužno. Skupština je zasedala, donela odluku da se prihvata ponuda od 5 miliona, prodaje se njima, oni su fiktivan dokument SWIFT dostavili da su platili, međutim taj dokument nikad u poslovnu banku nisu odneli, poslali su mailom, na Skupštini je to pokazan taj dokument da su platili, čekali smo 20 dana, mjesec dana, nikad se te pare nisu pojavile, onda je Skupština poništila to. Od šećerane još uvijek ne odustaje Goran Vajkić iz Banja Luke, koji je za kupovinu fabrike zainteresovan već posljednjih nekoliko godina. Njegova ponuda, kaže stečajni upravnik fabrike šećera, nije ni razmatrana. Najavio je Vajkić, kaže Matić, da će dostaviti modifikovanu ponudu. On je ponudio 6 miliona 950, ali je ponudio neku varijantu, neku opciju koja nije... ne može da se realizuje u Republici Srpskoj, da stečajni dužnik osnuje novo preduzeće, da on bude direktor i da u toku godinu dana on počne da uplaćuje to. Znači, ne može, to je prosto neostvarivo da neko ko je nelikvidan, nesolventan, neko ko, gde se vodi stečajni postupak, da on sad novo preduzeće osnuje. I dalje gospodin Goran Vajkić je zainteresovan, prije jedno 15 dana mi je rekao da će dostaviti modifikovanu njegovu ponudu, da on ne odustaje. Pa za čovjek koji već nekoliko godina stalno se vrti oko šećerane i ne odustaje. I on u njegovim ponudama je ponudi, to je naveo da želi da nastavi proces proizvodnje, ali nije davao bankarsku garanciju i nijedan jedini put Skupština poverilaca tu njegovu ponudu nije razmatrala. U posljednjih 6 mjeseci kao potencijalni investitor pojavila se i srbijanska firma Niva, čiji je stručni tim obišao kompleks fabrike, međutim ponudu nisu dostavili. Iz razgovora sa njihovim generalnim menadžerom rekli su da su to veliki kapaciteti, da je to prostor koji njima toliko ne treba, 50 hektara ima 10-15 hiljada kvadratnih metara hala, da hale nisu uslovne za proces proizvodnje tih farmaceutskih proizvoda koji oni bave i potrošu materijala u farmaciji, da njima treba 3-4 hiljade kvadrata i da toliko para koliko bi dali za imovinu stečajnog dužnika, da oni mogu ovdje u Semberi preko uprave grada Bijeljina dobiti lokaciju od 3-4 hektara i sagraditi novu fabriku. I zbog toga nisu ni, korektni su opet na kraju bili, nisu ni dostavili ponudu. Posljednja procijenjena vrijednost šećerane iznosi 23 miliona maraka, radnici potražuju 7,4 miliona maraka, dok su potraživanja povjerilaca veća od 16 miliona maraka.